O predivni sveštenomučeniče Haralampije, mukotrpniče nesavladani, svešteniče Božji koji vasceli svet zastupaš. Pogledaj na moljenje nas koji poštujemo svešteni spomen Tvoj. Izmoli nam od Gospoda Boga oproštaj grehova naših, da se ne razgnevi na nas do kraja, što sagreši smo i nedostojni se milosrđa njegovog pokazasmo. Moli se Gospodu da nam pošalje mir na gradove i sela naša, da nas izbavi od najezde tuđinaca, međusobne borbe i svakoga razdora i nereda. Utvrdi sveštenomučeniče veru i blagočešće u svim čedima pravoslavne crkve hrišćanske. I moli se da nas izbavi Gospod Bog od jeresi, raskola i svakog sujeverja. O milosrdni mučeniče, moli se Gospodu za nas, da nas sačuva od gladi i svake bolesti i da nam podari izobilje plodova zemaljskih i umnoženje stoke potrebne ljudima i svega što nam je na korist, a ponajviše da se udostojimo molitvama Tvojim, carstva, nebeskog Hrista Boga našega, kome priliči svaka slava, čast i pokoljenje sa bespočetnim Otcem njegovim, presvetim Duhom, sada uvek i u vekove vekova. Amin.